Zaštita ljudskih prava u Bosni i Hercegovini naziv je konferencije koja je održana u organizaciji Pravnog fakulteta Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru. Na Pravnom fakultetu Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru održana je konferencija pod nazivom Zaštita ljudskih prava u Bosni i Hercegovini u organizaciji Pravnog fakulteta, a uz podršku institucije Ombudsmena za ljudska prava u Bosni i Hercegovini. Jedna od tema koja je razmatrana ticala se ljudskog dostojanstva u ustavnim međunarodnim pravnim aktima. Ja sam danas govorio o temi ljudskog dostojanstva u ustavnim međunarodnim pravnim aktima. Ukratko sam govorio o historijatu tog pojma, njegovom značaju i značenju, pogotovo o različitim značenjima koja se pridaju tom pojmu. Na konferenciji je govoreno i o temi biračko pravo u Bosni i Hercegovini u kontekstu presuda Evropskog suda za ljudska prava u Strasbourgu i odluka suda Bosne i Hercegovine. Ona razlika između odluka koje je donio Ustavni sud Bosne i Hercegovine i Evropski sud za ljudska prava je u tome što Evropski sud za ljudska prava u Strasbourgu konzistentno primjenjuje standarde i načela, odnosno konzistentno stoji na zaštiti međunarodnih standarda, dok kod odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nailazimo na jednu nekonzistentnu praksu. O ljudskim pravima na obrazovanje je važno govoriti posebno u kontekstu pomoći mladima i studentima. Na neki način naučno-istraživački rad i ovakve konferencije jesu prilika i za razvoj vrijednosti i poticanje kritičkog mišljenja, slobode izražavanja. Institucija Ombudsmena Bosne i Hercegovine je predstavila korake u promociji ljudskih prava. Naše učešće danas smo vezali za konkretnu temu prava na slobodu mirnog okupljanja. Analiza i preporuke iz ove oblasti predstavljaju jedan od naših strateških ciljeva u 2019. godini, jer smo utvrdili da zakoni u Bosni i Hercegovini ne prate međunarodne standarde i ne garantuju građanima pravo na slobodu mirnog okupljanja u onom obliku i u onom obimu koji je neophodan. Na konferenciji su razmatrane različite teme u cilju unapređenja postojećeg stanja i preveniranje zaštite ljudskih prava u Bosni i Hercegovini, kao što su pitanje zaštite manjina, govor mržnje, pravo na informisanje, pravo na mirno okupljanje, pravo na slobodu izražavanja, pravo na udruživanje, pravo na učešće u vlasti i zajednici, te pravo na pravično suđenje i slično. Sama konferencija kao i uvijek je donijela povezivanje ljudi, mišljenja i svega onoga što je najvažnije, da smo se mi upravo kroz nauku povezali, a to je jedna poruka građanima Bosne i Hercegovine, pogotovo našoj policiji, da mi imamo intelektualni kapacitet koji može svakako ovo društvo da unaprijedi. Ljudska prava su najznačajnije pravne i društvene vrijednosti koje bi svaki državno-pravni poredak trebao da štiti. U ustavno-pravnom poretku Bosne i Hercegovine sadržane su gotovo sve međunarodne norme koje se odnose na zaštitu ljudskih prava. Međutim, situacija u društvu u Bosni i Hercegovini ukazuje na veliku obespravljenost građana Bosne i Hercegovine kada su u pitanju građanska, politička, vjerska, ekonomska, socijalna, kolektivna, bilo koja je druga ljudska prava. Radovi izloženi na konferenciji bit će objavljeni u tematskom broju godišnjaka Pravnog fakulteta Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, koji će biti publiciran krajem tekuće kalendarske godine.